الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Iskoristimo tokom mjeseca Ramazana svaki trenutak. Većinu našeg vremena koji je slobodno, da li bilo u autu, da li dok pješačimo, da li dok idemo na posao, vraćamo se do džamije i tako dalje, do prodavnice da nešto kupimo, iskoristimo to slobodno vrijeme u spominjanju Allaha Đelešanu. Stalno ga spominjimo, subhanahu wa ta'ala, da li hodali, da li stojali, da li bili u društvu, da li bili sami, ležeći, sjedeći, kao što subhanahu wa ta'ala kaže, i time ćemo ispuniti jedan od kuranskih ajeta u našim životima, الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ, oni koji Allaha Đelešanuhu spominju stojeći, sjedeći i ležeći. I time ćemo biti upisani kod Allaha Đelešanuhu od onih koji mnogo Allaha Đelešanuhu spominju od vjernika i vjernica.